pošteno spavaš? Da li si švalerišeš, lebledija i prašinu brišeš? Susisačem, da li usisavaš? Jesi sreko i pošteno spavaš? Ja suza u mom tužnom oku, dok li čistim s tratovara štroku. Držim crvom, u duši se šterem, s kim si dušo, dok ulice perem. Lebledija, da li si švalerišeš? Lebledija